Prema izvornom Dejtonskom sporozumu Republika Srpska i Federacija BiH imale su skoro sva obilježja samostalnih i suverenih država. Međutim, pod pritiskom međunarodne zajednice sve više nadležnosti prebacivano je na nivo Bosne i Hercegovine. Stvorene su brojne institucije koje nisu bile predviđene Dejtonskim sporozumom, a od Republike Srpske oduzete 83 nadležnosti. U decembru 1996. godine predsjedništvo BiH donijelo je odluku da savjet ministara ima samo tri ministarstva, i to ministarstvo za spoljne poslove, spolju trgovinu i ekonomske odnose i civilne poslove. Samo četiri godine kasnije pod pritiskom međunarodne zajednice formirana su i ministarstva za ljudska prava i izbjeglice za trezor institucija BiH, a nešto kasnije visoki predstavnik nameće izmjenje zakona o savjetu ministara kojim se uvode Ministarstvo transporta i komunikacija, Ministarstvo bezbjednosti i Ministarstvo pravde. Kasnije je zakonom o odbrani formirano i Ministarstvo odbrani, čime je faktički ukinuta Vojska Republike Srpske. Osim novih ministarstava sa entiteta na zajedničke institucije prenesene su brojne nadležnosti iz oblasti odbrane i bezbjednosti pravde. Formirane su obavješteno bezbjednostne agencije, Visoki sudski i turželački savjet, sud i tuđelaštvo BiH, a na zajedničke organe preneseni su i carina i indirektni porezi, ali i jedinstvena evidencija lišnih podataka. Srpska je ostala bez dijelova nadležnosti iz oblasti energetike, javnih nabavki, telekomunikacija, statistike, koncesija, akreditovanja. Često su od entiteta oduzimane i na izgled nevažne nadležnosti, kao što je bezbjednost saobraćaja, a jedini cilj je bio što više slabiti entitete, a jačati BiH. Zaustavljanje prenosa nadležnosti počelo je očuvanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, koje je nekoliko puta bilo na udaru, ali i nadležnosti iz oblasti poljoprivrede, u kojoj su pritisi trenutno možda i najjači. Prenošenja više neće biti, poručuju vlasti Republike Srpske, koje najavljuju korak po korak vraćanje oduzetih nadležnosti.